Avlija održivog razvoja u Bogatiću danas je bila mesto održavanja završne konferencije projekta Socijalno preduzetništvo kao sredstvo za borbu protiv socijalne isključenosti i siromaštva, koji je trajao 2,5 godine, a čiji je nosilac Caritas Šabac sa partnerima opštinom Bogatić i konzorcijumom socijalnih kooperativa COSM iz Italije. Ukupna vrednost ovog projekta je 205.555 eura, a celokupna akcija deo je globalnog projekta Podrška Evropske unije aktivnom uključivanju mladih, ukupne vrednosti 4,7 miliona evra, koji finansira Evropska unija i sufinansira Vlada Republike Srbije. Ovo je zemlja za sve naše ljude, ovo je kuća za nas, ovo je kuća za svu našu decu. Pogledaj me, o, pogledaj me, očima deteta. Pogledaj me, o, pogledaj me, očima deteta. Konferenciju je otvorio Mirko Janjić, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. A kroz rad u ovom centru korisnici se osjećaju sposobno, ispunjeno i zadovoljno. Od velikog značaja je ekonomski osnažiti osobe sa invaliditetom i pružiti im priliku za punu društvenu integraciju. Iskreno verujem da je saradnja i razgovor između svih aktera, uključujući državni, biznis, obrazovani i civilni sektor, osnov za uspostavljanje što boljeg sistema pomoći osoba sa invaliditetom. Brojnim prisutnim zvanicama na današnjem skupu obratio se i predsjednik Caritas Srbija, nadbiskup beogradski Stanislav Hočevar. Trebalo bi zapravo reći, to je sinergija. Danas, dakle, slavimo, i zato je divno da su nam na početku pevali, upravo dan plodova te sinergije. Zato želim i ja, kao predsjednik Caritasa Srbije, sve vas ovdje prisutne i sve ostale koji na bilo koji način surađuju sa Caritasom, od srca pozdraviti od lokalnog Caritasa Šapca. Gospodin Mika predstavlja sve, gdje se župska parohijska zajednica, a tu sa opštinom Bogatić, raduju uspešno završenom programu kojih je gospodin državni sekretar sjajno opisao i tako nama predstavio smisao ovog projekta. Svi zajedno, reko smo, možemo dakle stvarno pokazati što je to socijalno preduzetništvo kao sredstvo za borbu protiv socijalne isključenosti i siromaštva. Čuli smo već da su u tu svrhu bila osnovana dva preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje, a to su socijalna sinergija u Šapcu i ovdje Avlija održivog razvoja. Dala su plodove. Svi mi koji smo u Caritasu tome se radujemo. Opština Bogatić i Caritas Šabac započeli su saradnju 2015. godine i po ocenama mnogih organizacija koje su posetile našu opštinu, koncept socijalne zaštite najrazvijeniji je upravo ovde, istakli su na skupu. Mnogo smo uradili za ove godine i mnogo još planiramo da uradimo u budućnosti. Želim da se zahvalim Ministarstvu za rad, za zapošljavanje, socijalnu politiku, koje nas je i ove svih godina do sada, ali i ove godine podržalo sa namjenskim sredstvima i namjenskim transferima, koje, nadam se, koristimo na pravi način. Želim vam da se danas prijatno osjećate u Bogatiću, u Mačvi, u našoj Avliji. Hvala vam i dobrodošli. Rezultate projekta Socijalno preduzetništvo kao sredstvo za borbu protiv socijalne isključenosti i siromaštva okupljenima je predstavio Miroljub Nikolić, direktor Caritasa Šabac. Opština Bogatić zaista postaje svetionik u sistemu socijalne zaštite u Republici Srbiji.
tri usluge licencirane, namenjene osobama sa mentalnim smetnjama i intelektnim teškoćama, a sa druge strane i podrška starim licima. 18. jun kao datum je ovog skupa izabran od strana ministarstva. Mi smo predložili druge datume, ali stiglo 18. jun i onda sam tu vezu negde video. Dan kada uz uslugu dodajemo i mogućnost za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Na taj način u ovom delu naše lepe Mačve stvaramo zaista preduslove za život u zajednici osoba sa invaliditetom. Ideal konvencije o pravima osoba sa invaliditetom, ali nadamo se i buduće strategije deinstitucionalizacije u sistemu socijalne zaštite i razvoja usluga u zajednici, nacionalnog dokumenta koji kuje na svom nakovanju, da kažemo, znanje i iskustva profesor Brkić u saradnju sa drugim našim ekspertima. Ono što mi smatramo kroz ovaj projekat, a i kroz čitav naš rad, to je da osobe sa smetnjama, koje su zahvaljujući prevashodno prvo uslugama socijalne zaštite, koje pružamo, dnevne boravke, napustile neke od tih naših korisnika su napustili instituciju i to nam je velika čast i ponos. S druge strane, pokazatelj da idemo pravim putem. Te osobe su prošle kroz obuke za profesionalnu rehabilitaciju i dobile su stalno zaposlenje. I na taj način to predstavlja povratak ljudskog dostojanstva, osjećaja lične vrednosti, vrlo važnu finansijsku sigurnost i pravo na rad i život kako svako od nas zaslužuje. Koncept socijalnog preduzetništva i socijalno preduzetništvo u Srbiji prisutnima je približila Dina Rakin ispred Koalicije za razvoj solidarne ekonomije. Pričamo u priču zato što je to rezultat nekog projekta, rezultat primene jednog koncepta koji mi verujemo kao Koalicija za razvoj solidarne ekonomije da je moguć i da je to način privređivanja rada i života koje omogućava da svi u svojim kapacitetima i mogućnostima doprinose svoje zajednici i ostvare se. Socijalno preduzetništvo iz evropske perspektive i karakteristike socijalnog preduzetništva u Italiji predstavila je Mihaela Vogrig, predsednica konzorcijuma COSM Italija. Bene. Buongiorno a tutti e sono veramente molto molto contenta di essere di nuovo qua. Dobar dan svima, zaista sam veoma, veoma zadovoljna što sam ponovo ovde. Bogatići. Moje prvo putovanje i prvi povratak nakon dužeg vremena u realizaciju bilo kakvih projekata je upravo ovde u Šabac, odnosno u Bogatići. Zamolili su me da govorim o samom projektu i o rezultatima projekta. Evropska unija je još davno počela da razmatra ceo koncept nekakve drugačije ekonomije i nije slučajno što je takav model socijalne ekonomije predložen baš nakon velike ekonomske krize 2008. godine, jer se tokom krize pokazalo da preduzeća koje se bave, da kažemo, običnom ekonomijom nisu izdržala tu krizu zbog toga što se nisu bavili ljudima, već su spekulisali i bavili su se samo dobrim korišćom. Važno je istaći da je takva ekonomija inkluzivna, održiva, ali ne samo sama za sebe. Dakle, ne proizvodi određene benefite samo za sebe, već za cijelu zajednicu u kojoj se nalazi. Na temu kakva su socijalna preduzeća u Srbiji i kakva im podrška treba, govorila je Ivana Stančić iz organizacije Smart Kolektiv. Mi smo članice mnogobrojnih evropskih organizacija i Smart Kolektiv i Koalicije za razvoj solidarne ekonomije. Trenutno je u izradi novi evropski plan, akcioni plan za razvoj socijalne ekonomije, gde Evropska unija prepoznaje i promoviše ovaj model kao novi globalni model poslovanja svih biznisa, ne samo socijalne preduzeće, jer vreme je da svi krenemo da vodimo računa o ljudima i o planeti, a ne samo o tome ko će veći profit da napravi. U tom smislu socijalno preduzeće kod nas, iako još uvek nemamo zakon koji kaže ovo je socijalno preduzeće, ono posluje kod nas već više od 10 godina. Mi imamo dobre primere i dobre modele koji ne postoje samo u oblasti socijalnih usluga. Rade i u oblasti ekologije, rade i u oblasti ruralnog razvoja, rade i u oblasti razvoja poljoprivrede, zadrugarstva, podrške ženama iz različitih teško zapošljivih grupa. Prema nekim našim istraživanjima koje smo radili pre 3 godine, preko 50% socijalnih preduzeća podržava mlade.
U skladu sa ciljevima projekta održano je 10 različitih obuka za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, na kojima je ukupno 60 polaznika dobilo priliku da stekne određena znanja i kompetencije uz pomoć kojih je lakše doći do zaposlenja, a neki od njih već su u radnom odnosu u prethodno pomenutim preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u Bogatiću i Šapcu. Na današnjem skupu polaznicima obuka uručeni su sertifikati,